Na području filijale Sremska Mitrovica, koja pokriva 7 opština, znači pored filijale u Sremskoj Mitrovici imamo ispostave u Šid i u Rumi i imamo službu u Staroj Pazovi sa kancelarijom u Inđiji. Pored ovih opština pokrivamo i opštinu Irig i opštinu Pećince. U filijali Sremska Mitrovica podela kartica je počela pre 2 nedelje, pošto su se one štampale posebno za svaku filijalu, pa dok smo mi došli na red i predvena je počela i podela ide sasvim solidno. Eto, za ove 2 nedelje dosta je veliko interesovanje penzionera koji su se pojavili što kod nas u filijali Sremska Mitrovica, što u ispostavama Šid, Ruma i u službi Stare Pazova i u Inđiji. Napravili smo mali izuzetak na teritorijama opštine Irig i Pećinci, pošto tamo nemamo svojih organizacionih jedinica i nemamo zaposlenih ljudi tamo, tako da smo tamo izašli u susret da bi otišli pred penzionere, delili smo tamo u udruženjima penzionera ove penzijske kartice. To je praktično dokument koji je izdao Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje i predstavlja dokument koji korisnicima penzija omogućuje da dokažu svoj status penzionera, a pritom ne moraju da pokazuju neki od dokumenta ranije koje su morali pokazivati, a to je čak od penzije ili rješenje o ostvarenom pravu. Zbog čega je to značajno? To je značajno zato što ovi dokumenti od ranije su sadržavale velik broj ličnih podataka, adresa stanovanja, jedinstven matični broj građana, visina primanja, ono što ne bi trebalo da bude dostupno trećim licima i ono što treća lica mogu da zloupotrebe. Tako da se sa ovakvim vidom legitimisanja penzionera, odnosno dokazivanja statusa penzionera, svi ti problemi prevazilaze i znači ne postoji mogućnost da budu podaci penzionera zloupotrebljeni.